I sada se očekuje onaj finalni trenutak kada će Mladen Krstajić, kapiten crno-belih, podići pehar osvajača kupa za 2011. godinu. Mladen Krstajić, eto, imaće priliku da, kako je sam najavio, završi karijeru sa 2 trofeja. Eto, poštovani gledalci, ovim bi polako i priveli kraj našeg direktnog prenosa. Svi koji vole fudbal, svi koji fudbal smatraju sportom, verovatno su izuzetno razočarani što se na ovakav način završilo finale Fudbalskog kupa Srbije. Rekao, ostaće u analima da je Partizan 2011. osvojio svoj 12. trofej kupa, ali će ostati jedan izuzetno gorak ukus jednog nesportski završenog fudbalskog kupa, završenog tako što su fudbaleri Vojvodine iritirani odlukama sudija napustili teren 10-ak minuta pre kraja i tako je Partizan došao do pobede od 2-1. Sudija Veselinović jednostavno odsvirao kraj utakmice u 90. minutu.